Poštovani gledaoci, pratite vesti. U Republici Srbiji je do 15 časova 16. aprila 2020. godine registrovano ukupno 5318 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od posljednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzorci 3194 osoba, od kojih je 445 pozitivno. Hospitalizovano je 3511 pacijenata. Na respiratoru je ukupno 120. Do 15 časova u Republici Srbiji testirano je ukupno 29472 osobe koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Ukupan broj preminulih od početka epidemije je 103. Ukupan broj izlečenih građana je 443. Ublažavanja policijskog časa neće biti tokom Vaskrsa, odlučio je državni vrh posle molbe sinoda da se građanima dopusti odlazak na liturgiju. Patrijarh Irinej poručuje da se vernici mogu Bogu pomoliti i u svome domu. Predsjednica Narodne skupštine Maja Gojković čestitala je Vaskrs građanima Srbije i pozvala ih da najveći hrišćanski praznik provedu u molitvi i u svojim domovima. Sutra, u petak i u ponedjeljak neće biti nastave na daljinu na programima RTS-a zbog predstojećih vaskršnjih praznika, tako da će osnovci i srednjoškolci spojeno sa vikendom imati pauzu od 4 dana. Emitovanje časova nastavlja se u utorak 21. aprila. Danas je Veliki četvrtak. Zbog prestojećeg praznika radnje u Srbiji danas i sutra radit će do 16 sati. Kupovina za najstarije planirana je za sutra ujutru od 4 do 7. Penzioneri će zbog kupovine namirnica moći da napuste svoje domove od 3 do 8 časova ujutru. U Staropazovačkoj opštini marketi u kojima mogu pazariti su marketi Maxi u Staroj Pazovi i Novim Banovcima, Dis u Staroj Pazovi i Novim Banovcima, Univer Ex Sport u Staroj Pazovi i Novoj Pazovi, kao i Aman u Novoj Pazovi. Zabrana kretanja biće na snazi od petka u 17 časova do utorka u 5 časova ujutru. Grupa Univer Export, Univer Export, Trgopromet i Bačka AD u trenutnoj zdravstvenoj situaciji donela je odluku da ne koristi mogućnost propisanih mera pomoći Vlade Republike Srbije u iznosu od preko 2 miliona evra, kako bi na ovaj način pokazala solidarnost i društvenu odgovornost prema zajednici i svim onim preduzećima kojima je ova pomoć potrebnija. Odluka je doneta u skladu sa činjenicom da situacija sa COVID-19 nije negativno uticala na poslovanje grupe Univer Export. Grupa Univer Export je isplatila u celosti plate svojim zaposlenima, a društvenoj zajednici je upućena donacija od preko 4 miliona dinara u hrani. U Staroj i Novoj Pazovi prodavnice Univer Exporta će biti otvorene u petak u periodu od 6.30 do 16.30 časova. Subota, nedjelja i ponedjeljak su neradni dani za sve maloprodajne objekte. Na teritoriji Staropazovačke opštine u toku je raspodela paketa za najstarije sugrađane sa primanjima manjim od 30.000 dinara, kao i za socijalno ugrožene grupe i članove udruženja invalida. Paketi se dele prema spiskovima dobijenih od PIO fonda i Centar za socijalni rad i na njima su imena oko 8.500 penzionera i 1.500 ostalih korisnika neke vrste socijalne pomoći. Opština Stara Pazova obezbedila je namirnice za 10.000 paketa, za što je izdvojeno preko 15 miliona dinara. Brojni volonteri štaba za vanredne situacije od početka aprila pakuju namirnice i razvoze ih do sugrađana u celoj opštini. Do sada je uručeno oko 2/3 paketa. U štabu kažu da će do kraja naredne nedelje raspodela paketa biti kompletno završena. Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj obaveštava pacijente da će u vreme uskršnjih praznika, dakle od petka 17. do ponedeljka 20. aprila, služba opšte medicine i pedijatrije raditi u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima od 8 do 13 časova, s tim što je radno vreme u nedjelju do 12 časova. COVID ambulanta za pacijente sa respiratornim tegobama, povišenom temperaturom i pozitivnim pacijentima na koronavirus radit će svako
svakog dana od 7 do 19 časova, kao što je to bio slučaj i do sada, a call centar je dostupan 24 sata dnevno. Služba hitne medicinske pomoći dežura tokom 24 sata. Javno-komunalno preduzeće Čistoća i tokom vanrednog stanja redovno odnosi smeće iz svih naselja naše opštine. Tokom vanrednog stanja povećana je tonaža dnevnog otpada na 200 tona. Zbog uskršnjih praznika javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova neće odnositi smeće iz domaćinstava na Veliki petak i drugi dan Uskrsa u ponedjeljak, ali će radnici ovog preduzeća i tokom praznika i produženog policijskog časa redovno prazniti kontejnere u urbanim mestima. Smeće se redovno odnosi iz svih naselja opštine. Svaki dan smo bili na terenu i svaki dan je bio radan za Čistoću, posebno za ljude koji rade na iznošenju smeća. S tim moram da kažem da je rapidno povećan broj kubikaže ili tonaže smeća koji se iznosi. Mi smo imali redovno od 120 do 30 tona smeća dnevno, a sad idemo od 170 do 200. Apelujem na građane da ne iznose toliko smeća, možemo doći sami, Čistoća u problem, nećemo stići sve to da iznesemo. Pogrebne službe Čistoće dežuraće 24 časa, a sahrane će se obavljati u skladu sa merama u vreme vanrednog stanja. Da podsjetimo, sahranama može prisustvovati samo najbliža rodbina, odnosno najviše 10 ljudi. Ukoliko neko premine od koronavirusa, procedura sahranjivanja je specifična. Čistoća inače preduzima sve neophodne mere zaštite u radu. Svi radnici su potpuno zaštićeni, ima dosta rukavica, maski, vizira, sredstva za dezinfekciju. Moram da napomenem da ljudi ne trebaju da se plaše ni kad su sahrane, ni smeće. Redovno se sve dezinfikuje. Posle svake sahrane se dezinfikuje. Jednom nedeljno se dezinfikuju kamioni, sudovi, kontejneri, podzemni kontejneri se dezinfikuju. Tako da što ga tiče, građani ne trebaju da se boje. Zelene pijace i stočna pijaca na teritoriji opštine Stara Pazova iz bezbednostnih razloga ostaju i dalje zatvorene. Šalteri za naplatu ovog preduzeća trenutno ne rade, a svi korisnici usluga Čistoće svoja dugovanja mogu izmiriti elektronskim putem ili uplatom na pošti. Grejna sezona u opštini Stara Pazova zvanično se privodi kraju, a ukoliko prosečne dnevne temperature 3 dana uzastopno budu niže od 12 stepeni, radijatori će biti topli, obaveštavaju u Staropazovačkom javnom komunalnom preduzeću Toplana. Kako kažu, do 1. maja organizovana su dežurstva. Podsjetimo, grejna sezona u ovom delu Srema počela je 15. oktobra. U Srbiji u petak ujutru i prepodne malo do umereno oblačno, a posle podne sunčano. Za dane vikenda promenljivo oblačno. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Ostanite kod kuće u sadržaje RTV Stara Pazova.